Promena Ustava u oblasti pravosuđa je uslov za dalju reformu pravnog sistema i najznačajnija reforma u oblasti vladavine prava koje predstavlja i osnovu i vrednost svakog demokratskog društva i još jedan od prioriteta politike Evropske unije. Imajući to u vidu, Republika Srbije posvećuje veliku pažnju ispunjavanju svih obaveza iz poglavlja 23, pravosuđa i osnovna prava. Upravo zbog svoje važnosti, prve aktivnosti u revidiranom akcionom planu za poglavlje 23 posvećene su upravo promenama Ustava u cilju unapređenja kvaliteta pravde, kao i nezavisnosti, nepristrasnosti, stručnosti, odgovornosti i efikasnosti pravosuđa. Predviđeno je da Republika Srbija analizira postojeće odredbe Ustava sa stanovišta opšte prihvaćenih evropskih i međunarodnih standarda. Upravo to i činimo. Ono što želim da naglasim ovom prilikom jeste da se sudije i zamenici tužioca i tužioca ne plaše one reforme koje se desila, kao što se dešavalo 2010. godine, da u ovom trenutku nikako ne pričamo o ponovnom reizboru koji se dešavaju i koji ostavio dramatične posledice na naše pravosuđe. Zato vas ovog prilikom pozivam da inkluzijom, da vašom raspravom i vašim predlozima dajte najbolje rešenja, da nađemo najbolju varijantu za promenu našeg Ustava koje je neophodno promeniti po našem mišljenju i pozivam vas da učestvujete u ovoj javnoj raspravi. Hvala.